To što radi Milorad Dodik je... To je jedna hazardna politika u kojoj će on stradati. Ta politika ne može naživiti. Bosna i Hercegovina će opstati. Bosna i Hercegovina živi te tranzicione muke jednog lošeg ustavnog uređenja podjela i na toj formuli dva entiteta, tri naroda, Bosna i Hercegovina teško može izgraditi svoju stabilnost. Ta formula stalno proizvodi nezadovoljstvo i na toj formuli perspektivni političari, kao što je bio Milorad Dodik do 2000. godine, postaju loši političari.